Zvornik bi za 2 mjeseca trebalo da dobije dodatni video nadzor, a plan je da se postave 93 kamere koje će nadzirati javne površine. Nadzornim kamerama do bezbjednijeg Zvornika, to je cilj projekta ugradnje video nadzora koji Gradska uprava Zvornik realizuje u saradnji sa MUP-om Republike Srpske. Plan je da kamerama bude pokrivene samo centar grada, već njegovo šire područje. Raspisali tendersku proceduru koja se, nažalost, odužila zbog određenih žalbi potencijalnih dobavljača. To je neki dan Agencija za javne nabavke riješila i procedura je nastavljena i očekujemo potpisani okvirni sporazum sa izvođačem radova, gdje očekujemo da u narednim mjesecima dođe do isporuke opreme i softvera potrebnih za uvođenje naplate parking prostora, i tako da je očekivati da u drugoj polovini godine vjerojatno i krene se sa naplatom parkinga u gradu Zvorniku. Zvorničani vjeruju da video nadzor može doprinijeti većoj bezbjednosti. Pa najvjerovatnije da će na tim uglovima na prometu raskrsnica biti te kamere, da će obezbijeti sigurnost građana u samom gradu. Sprečava svaka i krađa i provala i nepropisno parkiranje i sve. Toliko smo bezbjedni da smo sve skučeni. Ko to mora razmišljati o tome? Ugradnja video nadzora koštaće nešto više od 200.000 maraka, a plan je da projekat bude realizovan u naredna 2 mjeseca.